Nakon provedene procedure javnog poziva, 30 samostalnih preduzetnika koji su se prijavili za podsticaj opštine Teslić po osnovu samozapošljavanja, a koji su ispunjavali uslove pomenutog poziva, pravo na podsticaj su i ostvarili. Svaki od njih iz lokalnog budžeta pojedinačno je podržan sa po 5.000 konvertibilnih maraka. Ja sam završila frizersku akademiju u Banja Luci, gdje sam tamo radila i htjela sam da vodim neki posao za sebe. I tako da sam pokrenula svoj vlastiti posao. Prijavila sam se za poziv za podsticaj za samozapošljavanje mladih, gdje su mi odobrili novčani iznos u vrijednosti od 5.000 KE. Bilo mi je drago i zadovoljna sam što sam dobila taj iznos. Kao prvo da zahvalim opštini na podsticaju, znači će u budućnosti. Pokrenuo sam u maju mjesecu, radi se o završnim radovima rigipsom terijeri. Ove godine iz lokalnog budžeta za podršku zapošljavanju i samozapošljavanju izdvojeno je ukupno 278.000 konvertibilnih maraka, od čega za podsticaje u samozapošljavanju 150.000, kažu u nadležnom odjeljenju. I ono što bih naglasio, mi programom podsticaja u privredi svakako unazad nekoliko godina postičemo ovaj vid samozapošljavanja i smatramo da iz godine u godinu daje određene rezultate. Možemo da kažemo da sa današnjim danom na području opštine Teslić ima negdje oko 690 preduzetničkih djelatnosti. Načelnik Teslića Milan Miličević istakao je da je riječ o kontinuiranoj podršci privredi, u okviru čega je u različitim kategorijama u proteklom periodu sufinansirano otvaranje više od 400 novih radnih mjesta. Ono što je ovdje važno je reći da postoji jasno definisana pravila, pravilnik koji je usvojila lokalna skupština, koji tačno definiše ko može da aplicira i ko zadovoljava uslove i taj obavezno dobiva. Ovaj put je bilo planiranih sredstava za 26 korisnika, ali pošto je 30 korisnika zadovoljavalo kriterije koji su bili propisani, ja sam odlučio da svojom odlukom donesem takvu odluku da svi praktično koji zadovoljavaju kriterije budu ljudi koji će potpisati ugovore i dobiti ta sredstva. U narednom periodu planirano je i potpisivanje ugovora sa preduzetnicima koji su pravo na podsticaj ostvarili u kategoriji zapošljavanja novih radnika, za što je iz tesličkog budžeta ove godine izdvojeno 128.000 konvertibilnih maraka.